Realizacijom investicije Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i opštine Stara Pazova, ova sremska opština postaje jedna od retkih u Srbiji sa većim brojem uključenja i isključenja na autoputeve. Puštanjem u saobraćaj petlje sa isključenjima sačuvaće se i lokalna putna infrastruktura, uzimajući u obzir da su u blizini dve industrijske zone, te je u naseljenim mestima opštine bila izražena frekventnost kamiona. Mislim da je ovo jedan od najznačajnijih projekata za našu opštinu u nekoliko decenija, zato što autoput E75 kao jedna od najvažnijih puteva kroz našu zemlju i da smo mi uspeli kao opština da imamo na faktički 10 kilometara ili 8 kilometara tri isključenja, tri petlje i da smo sve povezali sa industrijskim zonama, to je jako važno za razvoj privrede naše opštine. Radovi na ovoj deonici podrazumevaju izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih saobraćajnica, odvodnjavanje, postavljanje saobraćajne opreme, signalizacije i javnog osvetljenja, kao i ozelenjavanje. Pored ovih radova i radovi na izgradnji kružne raskrsnice koji se uporedo izvode u nedalekoj blizini, potvrda su da staropazovačka lokalna samouprava ima odličnu saradnju kako sa republičkom, tako i sa pokrajinskom vladom. 3,2 milijarde koje je uprava za kapitalna ulaganja uložila u 41 opštinu na teritoriji Vojvodine za proteklih godinu dana, uključujući sve opštine koje su konkurisale, dobile su odgovarajuća sredstva, bilo je tu vrednih projekata, izgradnje prilaznih saobraćajnica između Nove Pazove i autoputa Beograd-Novi Sad i drugih važnih i velikih projekata koji će značiti bržu indukciju ekonomskog razvoja Vojvodine, što je naš ključni cilj. Iz opštinskog budžeta za izmeštanje kraka međunarodnog gasovoda, složenih procedura pri izradi projektno-tehničke dokumentacije, pribavljanje dokumentacije i rešavanje pravno-imovinskih odnosa, izdvojeno je više od 1 milion evra, dok je vrednost ugovorenih radova oko 1,5 milion evra.